Rekonstrukcija glavne saobraćajnice u Martinićima trajala je 2,5 godine i bila je jedan od glavnih prioriteta lokalne samouprave. Saobraćajnica je duga 8,6 km i povezuje Danilograd i Spuž, znači u dijelu preko Martinića, i najzad su Martinićani i Danilograđani dobili put kakav zaslužuju. Posle dugog niza godina obećavanja, čini mi se da smo stvorili jedan novi sistem vrijednosti i da su počeli da se nakon današnjeg dana vrednuju rezultati i da negdje nešto što se obećalo mora i da se završi. Put će, poručuju čelnici Danilovgrada, koristiti ne samo lokalnom stanovništvu i građanima Crne Gore, već i za razvoj vjerskog turizma. On će biti pravi temelj i pokretačka snaga za razvoj ovog kraja, kako u turističkom, tako i u privrednom i svakom drugom smislu. A smisao mora biti i u pažljivoj vožnji po novom asfaltu. Da naše mlade sugrađane pozovem da poštuju saobraćajne propise, da ovaj put bude put prosperiteta, a ne tragedija. Sa tim su saglasni i mještani. To je do juče bilo sve rupa na rupu, to se nije moglo proći, pogotovo kad pane kiše. Onda ti dođe ne vidiš, po auta je tu bez točkova ostalo. Dugo se ovuda vozilo s velikim problemima, sa velikim rupama. Ova vlast sadašnja je istinski uradila veliki posao. Završetak glavne saobraćajnice je, kaže prvi čovjek grada, samo obaveza da nastave sa daljim planovima. Infrastruktura je dosta loša. Posebno ti pristupni putevi saobraćajna infrastruktura koji se vežu na Martiničkom putu su u dosta lošem stanju, ali ćemo kroz neki naredni period uspjeti da jedan dodatni dio tih puteva i koji nisu bili asfaltirani i koji su oštećeni prilikom izgradnje saniramo ili iznova obnovimo. Mještani se nadaju da će i vodosnabdijevanje brzo doći na red. Nadamo se da će se i to riješiti s obzirom da ima na izvorištima vode. Iako Danilovgrad, kažu, ima preko 850 km vodovodnih cijevi, ali neki nesavjesni građani u vrijeme sezone presijeku, nalivaju bašte i drugi nemaju vode za piće. Svečanosti otvaranja Martiničkog puta, koja je održana kod mosta u mjestu Gorica, prisustvovali su brojni građani i predstavnici lokalne vlasti.